U prvom udesu koji se sinoć oko 22 časa i 20 minuta dogodio na autoputu Beograd-Novi Sad kod pumpe Minut, lakše povrede glave zadobio je 31-godišnji muškarac koji je nakon zbrinjavanja od strane lekarske ekipe hitne pomoći prevezen u urgentni centar na dalje preglede. Samo sat vremena kasnije, oko 23 časa i 25 minuta, na skoro istom mestu dogodila se nova saobraćajna nesreća u kojoj je povređeno 5 osoba. Povređen je muškarac star 40 godina, ženska osoba stara 64 godine, oni su pod sumnjom na prelom noge nakon inicijalnog zbrinjavanja prevezeni u urgentni centar, a povređeni su još i muška osoba stara 39 godina, muškarac star 71 godinu i ženska osoba stara 31 godinu. Oni su zadobili najgled lakše kontuzijne povrede, te su i oni nakon inicijalnog zbrinjavanja upućeni na dalju dijagnostiku. Policija je obavila uviđaje, a u vreme kada su se ovi udesi desili, vidljivost na autoputu bila je smanjena zbog magle.